Kada svatko da svoj doprinos, najbolje od sebe, to stvara zajedničku snagu, potrebnu da prebrodimo ova izazovna vremena. A izazovna vremena zahtijevaju izvanredne ljude i zato Lidl kaže hvala svim našim dobavljačima, onim domaćim, onim malim, koji dalje neumorno rade na svojim obiteljskim gospodarstvima, za volanima i svim partnerima i našim dragim kolegicama i kolegama u lancu opskrbe. A posebno vama, dragi naši kupci, hvala, jer zajedno možemo prebroditi sve. Lidl, više za vas.